svakoga jutra i večeri. Šeitan će nas nagovarati da imetak trošimo u ono što ne treba. I nažalost, uspijeva u tome. Nevjerovatni su podaci, ali nažalost tačni, da smo mi, mnogo njih i ovdje sada sjedi na džumi. U 2019. godini u našem kantonu 231 milion maraka uplatili u kladionicu. Braćo, 231 milion. Šeitan će nas nagovarati da imetak trošimo tamo gdje ne treba. A trošenje imetka u to što ne treba je popločavanje puta ka vatri. Ali jednako tako, svakoga jutra i večeri taj prokletnik, šeitan, će nas nagovarati da imetak ne trošimo u ono što treba. Zamislite, braćo, da je neko od nas tražio da sakupimo 21 milion, 2 miliona, ne 231 pa da uložimo u obrazovanje. Kako bismo mi reagovali? Ja da ti sakupljam. Eto država. Kome smo dali 231 milion? Dali smo šeitanu, svojoj propasti. Zamislite da smo mi 231 milion uložili u bolji položaj, bolje uslove za život i adekvatno obrazovanje djece sa posebnim potrebama. Da smo uložili u budućnost naše djece. Šta to nama znači riječ Božja? Braćo, to mora biti pitanje koje te svaki dan progoni. Bog uzvišeni je rekao: dijelite od onoga što sam vas opskrbio prije nego vam dušu uzmemo. Tada ćete reći: kamo sreće da sam dijelio. Allah dželešanuhu kaže da sve što podijelimo, on će svevišnji 700 puta više nama vratiti. On uzvišeni i naš voljeni poslanik nas uče da je sadaka takvo djelo, takvo dobro djelo, da nas na ovome svijetu čuva od belaja, na ahiretu od vatre. Dolazi li to do srca naših? Čujemo li mi te riječi Božije? Kad se od nas traži marka u neki hajr, mi se premišljamo, kolebamo. Da li da dadnem, da li da ne dadnem? Šta radi šeitan svako jutro i veče? Nagovara nas da ne damo. I mi ga poslušamo, kao što smo ga poslušali da 231 milion uplatimo u kladionicu.